gdje smo mi konji bili? Vidiš ti kako smo mi trošili lovu 70-ih u gluposti. Djeca nam se sad moj reupe smiju, djeca nam se smiju. Grozno, zato smo sad down. Šta? Down. Jes, ime, Boga mi. Ja, jes. Se bačno iznervira, majke Ali znaš moje. šta ti, nemoj niti strat. Bako otvrdat kaj. Što bila reći? Ti 70 je mogao bi otići u Trst ko čovjek kupit sebi šta... Evo, Jeste. jesmo li Minka, vidi džemper, jesmo mu ovaj džemper mi 72 kupili. Ama imalo se, čovječe, imalo se. Pa jesi ti išla u Trst ko u granat, majke? Jesam stalno, ali onda se mogu... Te djeci ploče, te djeci ovo, te farmerke, te... I nama sveta. Jeste, ali čovječe, to je sitna To je nekad potrošnja. bilo baš, sad smo ovo sa D što Ali to je sitno, šta su ovi trošili, čovječe, ovo je globalna trošnja. Ti znaš, joj, še dobro šta, nastav, jednom joj, pilkom rekao. Šta? Asmaj Bog. Šta? Je doktor Nastanak s jednom pilkom. Znaš, ne bila evropska zemca za nas. Šta? Šaša, ba. Šta? Šaša, ba. To je tipično njegova. S kim se sad raduje